Poziv jednog broja francuskih političara da država istupi iz NATO-a nije samo fraza. On dobija sve više novih pristalica koje se ne slažu sa delovanjem Sjedinjenih Američkih Država i žele da budu nezavisni od njih, o tome pišu francuske novine Le Figaro. Danas, ne obazirujući se na to što je traženje da Francuska istupi iz NATO-a pokrenuto najvećim delom od suverenista svih linija, od poslanika Nacionalnog veća države, od partije Nepokorena Francuska Jean-Luc Mélenchon, njegovog kolege parlamentarca, lidera konzervativne partije Nacionalni front Marine Le Pen, do novinara desničarskih ubeđenja Erika Zemura, svi su oni jedinstveni mišljenju da je alijansa neefikasna, ukazuje list. Treba se setiti reči predsjednika Emanuela Makrona u oktobru 2019. godine, koji je tada rekao da se NATO nalazi u stanju duboke kome, a nedavni fijasko prilikom izlaska američke vojske iz Afganistana i poniženje Francuske otkazivanjem ugovora o kupovini naših podmornica pod pritiskom SAD-a su pogoršali situaciju, ističe list. Grupa eksperata, uključujući bivšeg ministra spoljnih poslova Francuske Hubera Védrina, tim pitanjem se bavi od prošle godine. Izlazak Francuske iz zajedničkog komandovanja NATO-a omogućit će nam suverenitet i nezavisnost, naročito zasnovanim na francuskim snagama nuklearnog odvraćanja jedinstvenih u Evropi. Liderstvo Nicolas Sarkozy-a učinilo je Francusku na međunarodnoj sceni cijenjenim partnerom, a sada su njegovi naslednici oslabili Francusku i njen uticaj i više nas ne uvažavaju. NATO je bio osnovan u situaciji hladnog rata protiv neprijatelja koji više ne postoji. Alijansa instinktivno Rusiju, koja odavno nije SSR, smatra svojim neprijateljem, a zapravo nije tako, smatra poslanik iz partije Republikanci Erik Koti. Prema njegovim rečima, koje je citira list EA Daily, intervencija u Maliju je dokazala da je Francuska bila sama bez obzira na saveze, a poraz u Afganistanu je pokazao da je NATO zastareo.